Povodom najavljenog toplotnog talasa koji će prema meteorološkim prognozama zahvatiti i Republiku Srpsku, Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite apeluje na poslodavce da preraspodijele radno vrijeme i tako zaštite zdravlje radnika. Na Prijedorskoj tržnici i ovog jutra gužva. Većina stanovnika zbog velike vrućine nabavke obavlja tokom ranih jutarnjih časova. U problemu su i prodavci. Željko Perović zbog visokih temperatura na štandu već danima ne nudi lako kvarljivo voće i povrće. Kako bi izbjegao vrućinu, po svježe voće i povrće u Banja Luku ide prije svitanja, a tokom radnog vremena, kaže, snalazi se kako umije. Ja i žena stalno tu pijemo neke sokove, pijemo neku vodu i mučimo se stalno. Uglavnom, gledamo da ne jedemo nešto, jer čim jedeš ne ide, to ne liže danas. Naš jedino kad dođemo kući, onda se odmara. Visoke temperature utiču i na rad dežurnih gradskih službi. Iz Prijedorskog komunalnog preduzeća građane mole za strpljenje, jer je zbog visokih temperatura odvoz smeća otežan. U najtežoj situaciji su radnici na terenu. Nekako se, kaže, borimo ovim vremenskim ljetnim periodu. Vrućinama malo i više odmora koristimo. Tekućne i firme obezbjeđuje i stiče majica, odijela i daje nam isto. Odmora malo više. Nastavimo sa građanima moliti njih da iznose smeće u ranim jutarnjim satima jer izlazimo rano. Već u 5 sati smo na terenu i smeće koje se ne odveze tog dana jer pravimo pauzu period negdje od 12 sati do 3. Nije to pauza da oni sjede, nego da je malo laganiji rad. Tako da to smeće koje ne odvezemo tog dana dolazimo ujutru ranim jutarnjim satima. Zbog visokih temperatura, u najvećoj opasnosti su radnici na gradilištima, pekarama, u industriji visokih peći i vozači. Dugo izloženo suncu i toploti može da dovede do sunčanice, ali mnogo opasnijeg toplotnog udara, koji često može da bude i opasan po život. Isti su simptomi, javlja se glavobolja, pospanost, nemir, konfuzija, porast telesne temperature, disanje postaje plitko i ubrzano. Savjet ljekara je da je u slučaju pojave nekog od ovih simptoma osobu neophodno smjestiti u hladovinu, rasladiti je vodom i hladnim oblogama i potražiti stručnu pomoć.